Zamislimo voz koji se kreće brzinom 120 km na sat. Na jednom i drugom kraju vagona koji posmatramo nalaze se vrata. Za vagon vežemo sistem S-prim. Znači taj sistem se kreće zajedno sa vagonom, a vrata su postavljena ispod satova. Znači kod jednih i kod drugih vrata na zidu nalaze se satovi. Posmatrač u vagonu, u sistemu S-prim, registruje trenutke kada se otvaraju jedna i druga vrata. Naime, pretpostavimo da se istovremeno otvore vrata. Odnosno, da su T1 prim i T2 prim jednaki. Za posmatrača u sistemu S koji se nalazi na zemlji, znači pored pruge, i koji može da vidi sve što se događa u vagonu, otvaranje jednih i drugih vrata također će biti istovremeni događaj. To kaže klasična fizika. I uverili smo se u to. Dakle, istovremeni događaj u jednom sistemu, u klasičnoj fizici su istovremeni i u svim drugim sistemima koji se kreću u odnosu na ovaj ravnomerni pravolinijski. Šta se dešava u specijalnoj teoriji relativnosti? Malo ću da dopunim ovu sliku koju smo pričali nekim inovacijama. Naime, zamislimo na sredini vagona jaku lampu i vrata koje se otvaraju na fotoćeliju. Za naše današnje uslove to je već u dalekoj budućnosti. Kada se upali lampa koja je na sredini vagona, u sistemu S-prim, časovnici koji registruju događaje otvaranja